Marela i elektricidad. Ljeto u Madridu bilo je sparno. Međutim, kako je rasla temperatura, rasla je i cijena goriva. Zbog toga je španska vlada naredila da uredi i prodavnice ne smiju postavljati klima uređaje niže od 27 stepeni. U područjima koje ovise o turizmu, mještani se plaše da bi toplotni val i smanjenje potrošnje energije mogli otjerati goste. To neće biti moguće jer je trenutna unutrašnja temperatura 18 stepeni. Ako podignemo na 27, znojit ćemo se cijeli dan, nećemo morati ići u teretanu. Frižideri proizvode dosta toplote i kupci će se žaliti, niko neće ući. Međutim, španska vlada već se dogovorila sa ostalim zemljama Evropske unije da do kraja sljedeće godine smanje ovisnost o ruskom plinu za 15%. Moramo se pridržavati sporazuma iz Brisela. Također, Španija ima obavezu solidarisati se s ostalim evropskim zemljama. Svaka zemlja slobodna je izabrati način na koji će ispuniti obavezu smanjenja potrošnje energije. Ovdje, u Španiji, to uključuje i gašenje svjetla. Možda treba pronaći druge mjere jer ne znamo koliku uštedu će donijeti gašenje svjetla u izlogu. Prodavnice moraju gasiti svjetla u izlozima nakon 22 sata. To se ne odnosi na uličnu rasvjetu. Zašto bi gosti dolazili? Kada izađete u šetnju, želite vidjeti radost, ali uskoro nećemo imati svjetla. Ako odlučite doći ovdje i nađete sve ugašeno, pitat ćete se zašto sam došao. Mjere će biti ukinute zimi, kada će propisi zabranjivati da se zatvoreni prostori zagrijavaju iznad 27 stepeni. Aida Bećir Hodžić, Al Jazeera.